da li je tokom pandemije u Srbiji bila ugrožena i pravda? Da li je vanredno stanje suspendovalo Skupštinu ili i Ustav? Pobeđuje li sve zakone zakon jačeg? I da li tokom izbora u pandemiji strada pravo u izbornoj epidemiji? Senka Vlatković-Odavić i njeni gosti. Sofija Mandić, pravnica, udruženje CEPRIS. Janko Veselinović, lider pokreta za preokret, članice Saveza za Srbiju. Gordana Čomić, narodna poslanica i kandidat za poslanika na listi Ujedinjene demokratske Srbije. Insider debata, televizija N1, ponedeljak u 20 časova.